Dobro večer, gledate Link. Ovo su naslovi u znaku kojih protiče dan. Mandatar Milojko Spajić ocijenio da ima još dosta vremena za formiranje nove vlade i dodao da mu je cilj da ona dobije podršku 44 poslanika u Skupštini. Iako je Crna Gora prije 32 godine postala ekološka država, evidentni brojni problemi koji opominju da je neophodno da se društvo posveti očuvanju sredine i okrene zelenom razvoju. Rekonstrukcijom mikrobiološke laboratorije specijalna bolnica za plućne bolesti dr. Jovan Bulajić u Brezoviku dobila bolje uslove za rad. Jesenji Jeep Rally 30. septembra i 1. oktobra. Trasa duga 100 km prolazi kroz Nikšićku opštinu. O najavljenim i ostalim temama opširnije. Predsjednik Crne Gore Jakov Milatović kazao je da je na mandataru Milojku Spajiću najveća odgovornost da napravi vladu kakvu građani Crne Gore očekuju. A to je snažna reformska i proevropska vlada, kazao je Milatović za dnevnik televizije Crne Gore. Na pitanje novinarke, da li je tokom razgovora u Njujorku bilo i razgovora o vladi Crne Gore, te da li je neko vršio pritisak na njega ili mu davao sugestije u vezi sa tom temom, Milatović odgovara da je Crna Gora demokratska zemlja, isto kao i Sjedinjene Američke Države. A mandatar Milojko Spajić ocijenio je da ima još dosta vremena za formiranje nove vlade i dodao da mu je cilj da ona dobije podršku 44 poslanika u Skupštini. On je nakon razgovora sa ambasadorima država članica Evropske unije kazao da je na sastanku bilo riječi i o trenutnoj političkoj situaciji. Dobili smo snažnu poruku optimizma da Crna Gora ima veliku šansu ako formira vladu i institucije se postave na svoje noge da bude sljedeća članica Evropske unije, kazao je Spajić. Upitan da li ima pritisak od stranih ambasada za formiranje vlasti, Spajić je odgovorio odlično. Mi smo u procesu, ima još dosta vremena, 50 dana još ili skoro 2 mjeseca, tako da intenzivno razgovaramo, intenzivno komuniciramo sa svim partnerima. Kao što znate, 44 poslanika je podržalo našu kandidaturu za ovu poziciju i 44 poslanika su ta koje je glavni odbor usvojio sa 95% glasova za da se ide dalje. Tako da radimo na toj većini. Intenzivno razgovaramo sa 40 članove odnosno političke grupacije koje pripadaju tim 44 poslanika, tako da nadamo se da ćemo zatvoriti stvari što prije, tako da građani mogu da osjete konkretne stvari i što se tiče učlanjenja u Evropsku uniju, što se tiče inflacije, ogromni su problemi, kao što vidite, inflacija je nešto što je veliki problem za obične građane, mislim da političare to nije briga, očigledno. Nažalost, nadamo se upravo zbog toga da se vlada što prije formira i da možemo da radimo konkretne stvari za građane. Visoke političke tenzije i polarizacija doveli su do zastoja procesa pristupanja Crne Gore Evropskoj uniji. Ocjenjeno je u izvještaju Odbora za spoljne poslove Evropskog parlamenta koji je usvojen danas. Za izvještaj, čiji je autor izvjestilac Evropskog parlamenta za Crnu Goru Tonino Picula, glasao je 51 poslanik odbora, dok su 3 bila protiv i 3 uzdržana. Poslanici Evropskog parlamenta pohvalili su dugogodišnju posvećenost Crne Gore integraciji u EU, koja i dalje ima visok nivo podrške javnosti. Oni su ipak naveli da su neuspjeh u izgradnji konsenzusa o pitanjima od nacionalnog interesa i nedostatak međustranačkog dijaloga odložili napredak u reformama i gurnuli Crnu Goru u duboku političku i institucionalnu krizu. Naglašena je hitna potreba za političkom stabilnošću i suštinskim napretkom u ključnim reformama u vezi sa Evropskom unijom, posebno u izbornim i pravosudnim reformama i borbi protiv organizovanog kriminala i korupcije. Na protestu koji je ispred zgrade Ministarstva unutrašnjih poslova u Podgorici organizovao Nezavisni sindikat policije, došlo je do verbalnog sukoba ministra Filipa Adžića i okupljenih. Adžić je rekao da broj okupljenih policajaca na protestu govori o argumentima Nezavisnog sindikata policije i istakao da okupljeni nemaju reprezentativnost. Predsjednik Nezavisnog sindikata Igor Mandić kazao je da MUP nastoji da uguši slobodu govora, ali i ostala ljudska prava policijskim službenicima. Želimo dostojanstvo za policijsku profesiju. Želimo poštovanje. Želimo da budemo ravnopravni građani ove države. Ono što ne možemo sa ovim menadžmentom jeste da se dogovorimo da radimo u interesu
i crnogorske policije i crnogorskog društva. Imamo čovjeka koji se bori za dostojanstvo policijskog službenika. Ja se isto borim za dostojanstvo policijskog službenika. Ali zamislite odnos, kako vi da predstavljate nekoga. Ako vi primate platu, ne dolazite na posao, a u isto vrijeme se pojavljujete na televizijske emisije i organizujete protest. Pa što će da kažu kolege koje od jutra do mraka provode obavljajući ovaj posao? Predsjednik Nezavisnog sindikata policije Igor Mandić pozvan je danas u Odjeljenje bezbjednosti Podgorica da da izjavu povodom današnjih dešavanja ispred zgrade Ministarstva unutrašnjih poslova. Mandić je izjavu dao na okolnosti događaja po nalogu državne tužiteljke u Osnovnom državnom tužilaštvu Biljane Pavličić. Ovo je jedan ogroman pritisak na mene i čitavu organizaciju koju predstavljam, odnosno nastavak svega onoga što su oni radili i što će najvjerovatnije raditi i dalje, poručio je on. Dio putnika iz autobusa koji je juče sletio sa puta u provaliju na Obzovici saslušan je danas, potvrdila je u razgovoru za portal Dan državna tužiteljka i rukovodilac ODTA Cetinje Sanja Radunović. Dio njih je saslušan u tužilaštvu, a dio u bolnici na Cetinju i u kliničkom centru, navela je Radunović i dodala da se očekuju vještačenja. Uprava policije saopštila je da se vozaču autobusa na teret stavlja teško djelo protiv bezbjednosti saobraćaja. U kliničkom centru hospitalizovano je 10 pacijenata, od kojih je jedan u životnoj opasnosti, saopšteno je iz te zdravstvene ustanove. Dodaju da su ostali pacijenti sa težim povredama. Predsjednik Podgoričkog višeg suda Boris Savić kazao je da je nakon što je otkriven tunel u depou tog suda utvrđeno da u 5 predmeta nedostaju ili su dokazi kompromitovani. U tim predmetima bi moglo doći do potrebe za ponovnim vještačenjima, rekao je Savić na sjednici sudskog savjeta na kojoj se raspravljalo o tunelu prokopanom ispod višeg suda i odgovornosti za taj slučaj. On je kazao da ne prihvata optužbe niti osjeća da viši sud ima bilo kakvu odgovornost zbog tog događaja. Lično sam odgovoran što sam formirao komisiju pa smo radili popis i otkrili tunel. Kriv sam što sam tim ljudima obećao novčanu nadoknadu za rad, a dobili su poligraf. Neke druge institucije su krive za ovo, rekao je Savić. Ministar pravde Marko Kovač kazao je da su zakazale određene institucije i da je bitno da se zna ko. Iz Ministarstva kapitalnih investicija pozvali su Ministarstvo financija da još jednom razmotri inicijativu za smanjenje akciza na gorivo. Navode da je Crna Gora kao država dužna da vodi računa o socijalnom statusu građana. Podsjećaju da na to imaju puno pravo jer je Ministarstvo kapitalnih investicija nadležno za utvrđivanje cijena nafte i naftnih derivata i uređenja tržišta energentima. Crna Gora obilježava 32 godine od proglašenja za ekološku državu, a taj dan se od prošle godine slavi kao državni praznik Dan ekološke države. Ministarka ekologije, prostornog planiranja i urbanizma Ana Novaković-Đurović istakla je da Crna Gora sa prirodnim potencijalima uz adekvatno upravljanje ima sve šanse da bude primjer prave ekološke države. Svjesni smo da je potrebna dalja i intenzivna zaštita prirode, to je naša obaveza, ali i prilika. Održive prakse su prilika za stvaranje ekonomije koja podstiče rast, inovacije i bolji životni standard, zaključila je Novaković-Đurović. A priča o neekološkom licu ekozbilje u Crnoj Gori traje od kada je Crna Gora proglašena ekološkom državom. U moru očiglednih problema, u drugom planu su za status životne sredine najvažniji. Naprimjer, očuvanje biodiverziteta, a u toj oblasti na sreću u Nikšićkoj opštini još uvijek ima šta da se sačuva. U kojem obimu trebalo bi da otkrije lokalni akcioni plan biodiverziteta, dokument koji opština Nikšić prvi put radi. Javna tribina o lokalnom akcionom planu biće održana 29. septembra u zgradi opštine u 12 sati. Priča o problemima, naročito u oblasti zaštite životne sredine, gdje je cijena trajanja problema visoka, bez priče o rješenjima, uglavnom je priča radi priče. Priča o ekološkim problemima i u Nikšiću ima u izobilju, a trpeza sa rješenjima je prilično siromašna. Jedna od kompleksnijih dionica kompleksne oblasti zaštita životne sredine je biodiverzitet. Na toj dionici potvrdila su istraživanja uglavnom nevladinih organizacija, opština Nikšić ima šta da sačuva, a prvi korak ka očuvanju je znanje o biodiverzitetskim vrijednostima područja i njihovim ekosistemima. Da li znate koliko je naša opština bogata biljnim životinskim svijetom? Pa znam da je bogata, ali ne znam baš koliko. Pa sad da kažem, ne bih mogla tačno koje su karakteristične baš za Nikšić. Vjerujte mi da nijesam u toku da stvarno o tome najmanje znam. Nije mnogo, to znam.
Na pitanje koliko je opština Nikšić bogata biljnim i životinskim svijetom, građani uglavnom sliježu ramenima, što je očekivano jer su u toku pripreme u vidu izrade lokalnog akcijnog plana biodiverziteta kako bi se formirala baza podataka. Sekretarijat za uređenje prostora i zaštitu životne sredine krenuo je ove godine u priču da uradimo lokalni akcijni plan biodiverziteta koji do sada nikada nije urađen u opštini Nikšić. Na tom planu angažovat ćemo stručne saradnike iz Crne Gore koji su najeminentniji iz te oblasti i nadamo se da ćemo do kraja godine imati nacrt tog plana. Otprilike je popis flore i faune na teritoriji opštine Nikšić. Znači, kompletno ono naše, da kažem, prirodno nasljeđe koje mi dalje ostavljamo u nasljeđe našim budućim generacijama. Do formiranja baze podataka, to što se ostavlja u nasljeđe budućim generacijama iz korpusa prirodne vrijednosti je zavezana vreća. Ali i ono što je poznato, dovoljno je da očuvanje bude ne izbor, već obaveza, ne deklarativna, već suštinska. Ipak, da li su uopšte Park šuma Trebjesa, Estavela Gonepoljski vir i Arboretum Kovačevića tim što su na listi zaštićenih i privilegovani? Smatramo da nije dovoljno samo da budu tako zaštićeni na papiru, oni moraju imati svoje planove zaštite i programe. Planovi se donose na 5 godina, a programi za svaku godinu. Mi ćemo u ovoj godini, vjerovatno do kraja godine, formirati najvjerovatnije jedno preduzeće koje će se baviti zaštitom tih zaštićenih područja i onda ćemo najvjerovatnije u okviru tog preduzeća zaposliti te korenđere i tu jednu službu zaštite koja će raditi na zaštiti tih područja. Zbog formalne, a ne suštinske zaštite, svojevremeno je u Nikšiću realizovan projekat Zaštitimo zaštićeno, koji je do u detalje opisao posljedice neadekvatne zaštite. Veliki su i kompleksni ekološki problemi, a put do neekološkog djelovanja jednostavan je, neuvažavanje onoga čime se uglavnom predstavljamo. Na primjer, od ukupno 3400 vrsta vaskularne flore Crne Gore, na prostoru Nikšićke opštine je više od 2000 evidentiranih, a pretpostavlja se znatno više. Neke su endemske i od međunarodnog značaja, a veliki broj posjeduje ljekovita svojstva. Fauna je raznovrsna, a lovna predstavlja značajan dio prirodnih i privrednih vrijednosti. Te vrijednosti poklonile su Crnoj Gori prije 32 godine status jedinstven na svijetu, ekološka država. A od tada skeniraju se pa opisuju problemi, na vladine organizacije insistiraju, nadležni se brane, a poglavlje 27 o zaštiti životne sredine na putu ka Europskoj uniji za ekološku državu Crnu Goru i dalje je najzahtjevnije, dok je uspostavljanje Nature 2000 najkompleksnije. Nastavljamo sa lokalnim temama. U specijalnoj bolnici za plućne bolesti dr. Jovan Bulajić u Brezoviku završena je rekonstrukcija mikrobiološke ambulante. Sredstva su dobijena posredstvom Evropske unije, a nabavljeni su i novi aparati koji će pomoći u boljoj zaštiti na radu. O rekonstrukciji mikrobiološke laboratorije koja u ovoj bolnici funkcioniše od osnivanja 1951. razmišlja se više godina. Tražena su sredstva i to je konačno uspjelo da se završi uz pomoć Evropske unije. Načelnik mikrobiologije dr. Stevan Lučić kaže da su značajno poboljšani uslovi rada. Ovo je bila najveća rekonstrukcija mikrobiološke laboratorije od osnivanja, a postoji mikrobiološka laboratorija od kad je Brezovik, jel tako, osnovan. Dosta je toga urađeno na unutrašnjem prostoru, što je cilj toga sve kontrola infekcije, znači zaštita zaposlenih od patogena sa kojim se radi. Za rekonstrukciju prostora uloženo je blizu 100.000 eura, a nabavljen je i dio opreme. Nabavili smo nove dijagnostičke aparate, također neku opremu novu koja nam prije svega pomaže u zaštiti na radu. Ističem znači da smo poboljšali kontrolu infekcije, to je nešto što je veoma važno za patogene sa kojima radimo, tako da smatramo da smo sada mnogo u boljem položaju u odnosu na raniji period. Zaposleni u laboratoriji konstantno su u kontaktu sa patogenima, pa je ova rekonstrukcija doprinijela prije svega njihovoj sigurnosti.
I ovogodišnja pčelarska sezona završena je druženjem članova Nikšićke pčelarske organizacije i korisnika usluga Dnevnog centra za djecu sa smetnjama u razvoju. Ni ovog puta nijesu izostali pokloni za korisnike centra. I ove godine članovi pčelarske organizacije Nikšić posjetili su Dnevni centar za djecu sa smetnjama u razvoju i korisnike usluga ove ustanove obradovali slatkim poklonima. Mi ne zaboravljamo naše drugare iz Dnevnog centra, kao i svake godine, i ove godine smo tu da im makar koliko je do nas uljepšamo jedan dan njihovog boravka u Dnevnom centru. Mi tradicionalno organizujemo izložbu meda u okviru septembarskih dana vezano za dan oslobođenja Nikšića. Svake godine organizaciono naši izlagači doniraju po jednu teglu meda za korišćenje stola na izložbi i mi tu teglu meda naravno donosimo do naših malih drugara iz Dnevnog centra. Na pažnju i darove korisnici Dnevnog centra, kolektivi, članovi uprave odgovorili su toplim gostoprimstvom i ručno rađenim poklonom. Uslovno već ovo je tradicionalna akcija Udruženja pčelara Nikšića. U ovom prilikom želim im ustanovi da im se zahvalim i naravno da nastavimo sa ovim akcijama koje su veoma značajne za nas i za naše korisnike. Predstavnici lokalne organizacije pčelara korisnicima Dnevnog centra za djecu sa smetnjama u razvoju i osobe sa invaliditetom poklonili su 30 tegli meda. Jesenji džip rally ove godine održava se 30. septembra i 1. oktobra. Tim povodom danas je u restoranu sportskog centra održana preskonferencija. Jesenji rally održava se 15. put, a trasa duga 100 km prolazi gotovo isključivo kroz Nikšićku opštinu. Većinom se radi o makadamskim putevima na zadovoljstvo kako organizatora, tako i učesnika. Krećemo se prema Lukovu, Kunovo, Dragovoljići, Trešnica, Zapločje, Konjsko, Zakraji, Ćeranića gora, Krnovo, Gradačka poljana. Spuštamo se niz Pragu, preko Vojnika, tu imamo samo Vojnika, 20 km makadama, penjemo se na otprilike 1700 nadmorske visine i više od toga, preko Žive, Brezovih dola, Lipova ravan, Brezova dola, Dubrave Stojanovića i vraćamo se u Nikšić. Trasa je, kada je u pitanju jesenji reli, možda i najbolja do sada. Ovo što smo pripremili, pravo da vam kažem, i nas je u pozitivnom smislu iznenadilo. Znači, sve ove destinacije kroz koje prolazimo, Ratko se prije osvrnuo na trasu i nama su bile vrlo, vrlo inspirativne. Pogledaj, imamo, to nam je ono što nam je onako jedan od vrlo značajnih detalja, makar dva pogleda zbog kojih vrijedi doći taj prvi dan, da se bude jedan iz Dragovoljića na naš grad, a drugi je sa Vojnika. Složit ćete se, Vojnik impresivan kad ga gledamo, a ne sa njega kad gledamo na naš grad. I ove godine ispit spretnosti bit će u župskom selu Bjeloševina. Mi smo prošle godine u dogovoru sa mjesnom zajednicom Župa napravili jednu lijepu priču, jer smo poligon koji znate da smo godinama koristili u Topolama kod Krupca na naše zadovoljstvo svih Nikšićana, naravno tamo je predivan park napravljen i mi smo se pomjerili, našli smo jedan adekvatan, možda čak i bolji poligon u Župi, župljani su nas svesrdno podržali. I pravo da vam kažem, prošle godine su svi učesnici onako bili zadovoljni tim, a mi i te kako, jer imamo novi poligon, novi sadržaj i adrenalinsku vožnju za sve one koje vole da dodaju gas. Brojne posade već su najavile dolazak. Biće ih iz inostranstva, naravno, Bosanci, Hrvati su najavili dolazak. U stvari, zemlje okruženja najviše će biti domaćih. Reli će startovati 30. oktobra u 9 sati. Prvog dana je orijentacijona vožnja, dok je narednog ispit spretnosti. Kažemo i to, da je kotizacija ove godine 60 eura. Trener fudbalera Sutjeske Vladimir Janković neće moći da vodi ekipu iz Nikšića na naredne tri utakmice. Meridian Bet prve crnogorske fudbalske lige moraće u kasu Fudbalskog saveza da uplati 1000 eura. Odlučila je disciplinska komisija Fudbalskog saveza Crne Gore. Kako se navodi u saopštenju, kazna je uslijedila jer je Janković vrijeđao sudije tokom nedjeljne utakmice sa Dečićem, koji je Sutjeska dobila 4-0. Reagovali su iz upravnog odbora Sutjeske ističući da su sigurni da je sudija Bošković sve ove odluke donio namjerno da bi napravio direktnu štetu fudbalskom klubu Sutjeska. Riječ je, kako navode u saopštenju, o sinhronizovanoj akciji koja je još ranije režirana od Fudbalskog saveza. Zbog odluke disciplinske komisije, Sutjeska će bez trenera biti na utakmicama protiv Rudara, Jezera i Mornara.
uhvati svaki trenutak sa porodicom i prijateljima, da sve lijepe uspomene ostanu zabilježene. Ne propusti neki od telefona iz Samsung A serije po top cijenama. Uz sniženu pretplatu najjačeg paketa Urban Neo 3 sa najboljim benefitima. Entel. Imate prijatelje. Kratko je o vremenu, sutra promjenljivo oblačno sa sunčanim intervalima, od sredine dana uslovi za mjestimičnu kišu ili pljusak praćen grmljevinom. Vjetar južni i jugoistočni, mjestimično umjeren do pojačan, u sjevernim predjelima i na primorju na udare ponegdje jak. Maksimalna temperatura u Nikšiću sutra 26 stepeni. Na kraju Vinka, naslovi dana još jedno. Mandatar Milojko Spajić ocijenio da ima još dosta vremena za formiranje nove vlade i dodao da mu je cilj da ona dobije podršku 44 poslanika u Skupštini. Iako je Crna Gora prije 32 godine postala ekološka država, evidentni brojni problemi koji opominju da je neophodno da se društvo posveti očuvanju sredine i okrene zelenom razvoju. Rekonstrukcijom mikrobiološke laboratorije specijalna bolnica za plućne bolesti dr. Jovan Bulajić u Brezoviku dobila bolje uslove za rad. Jesenji Jeep Rally 30. septembra i 1. oktobra. Trasa duga 100 km prolazi kroz Nikšićku opštinu. Gledali ste Vink. Hvala za pažnju i povjerenje i ugodna noć uz naš program.